Krajnje je vrijeme da SDS prestane da obmanjuje građane Republike Srpske jeftinom demagogijom i izmišljotinama, jer je njima sve jasno, rekao je za Srnu predsjednik Srpske Milorad Dodik. Nakon telefonske sjednice savjeta ministara i stava SDS-a da neće prihvatiti zaključke, Dodik poručuje da je savršeno jasno da je sve to igra, a da su SDS-u vrlo dobro znali i za sjednicu i za tačke dnevnog reda. Bakir Izetbegović izabrao je SDS i ostale partije iz Saveza za promjene da s njim budu vlast u zajedničkim institucijama, ali da pritom podržavaju njegovu politiku, smatra predsjednik Srpske. To što te partije nisu vlast u Srpskoj, kaže Milorad Dodik, Izetbegovića nimalo ne brine, naprotiv. Kako to da govedarici niko do sada nije javio da je stranka kojom predsjedava u koaliciji sa Bakirom Izetbegovićem i da SDS dogovara politike na nivou BiH upravo sa SDA i Izetbegovićem? Mi smo opozicija i takvoj politici i tako skrpljenoj većini na nivou BiH i ne vidim razlog da govedarica manipuliše građanima pričom o nekakvom navodnom dogovoru u Mostaru. Dodik je Vukoti govedarici predložio da umjesto što traži krivca u SNSD-u pita, kako kaže, neformalnog šefa SDS-a Mirka Šarovića, kako je moguće da se bez njegove saglasnosti na dnevnom redu savjeta ministara pojavi i jedno pitanje. Naravno da nije moguće i naravno da je Šarović dao pristanak na takav dnevni red i naravno da su ministri iz Republike Srpske bili aktivni u sjednici savjeta ministara koju sada osporavaju. Krajnje je vrijeme da SDS prestane da obmanjuje građane Republike Srpske jeftinom demagogijom i izmišljotinama. Njima je i onako sve odavno jasno. Osporavanje zakona o akcizama koje danima provodi Savez za promjene šteti Republici Srpskoj, a sve zbog borbe za vlast, kaže Dodik i dodaje da nije istina da će zbog tog zakona trpjeti poljoprivrednici Srpske. Taj zakon je obaveza propisana reformskom agendom, a korist će imati građani Srpske jer će se, tvrdi Dodik, obnavljati i graditi putna infrastruktura, a dio će biti uložen u poljoprivredu i zdravstvo.